Bez koalicije okupljene oko SNSD-a, Republika Srpska nema nade, poručio je po ko zna koji put šef te stranke i član predsjedništva BiH Milorad Dodik. Opozicija i analitičari su protiv. Jednoglasni su u stavu da je Srpska važnija od svakog pojedinca. Učinilo se šefu SNSD-a da su zaboravljene prijetnje Banja Lučanima da će da se smrznu, pa je vrijeme za novo utjerivanje straha. Ovoga puta cijeloj Srpskoj, od Novog Grada do Trebinja. Dok je mene, bit će vas, kad ne bude mene, neće biti ni vas. Samo puka istorijska crtica. Bez ove koalicije Republika Srpska nema nade. Bez ove koalicije Republika Srpska je izgubljena i bit će jedna prazna istorijska kategorija o kojoj će se pisati samo istorijskim knjigama. Da ovo izgovori, Dodik je sebi dao za pravo jer su, kako je sam naveo, rezultati nikada bolji. Uvoz je izvozom pokriven 90%. Izračunao je da će plata do kraja godine biti 1200 maraka. Plate, penzije i socijalna davanja će biti povećani za 10%. 40 miliona će biti upumpano u realni sektor. Ali ima i nešto svetije od ekonomije. Osnovna politika ove koalicije je mir i nada koju pružamo Republike Srpske. Šta reći, a ne zaplakat? Nema Republike Srpske s tom ekipom. Najveći izdajnici su upravo oni, jer onaj ko pljačka svoj narod i ko svoj narod vodi u izolaciju, on je najveći izdajnik. Prema tome, vidim da su krenuli na turneju od ponedjeljka do ponedjeljka iz jedne do druge stranke, oproštajnu turneju i neka im je sretan put, hvala Bogu, ove godine završavamo sa njima. Srpska je veća od svakog pojedinca i ne smije da zavisi ni od jedne stranke, smatra predsjednik SDS-a. Republika Srpska na čelu sa SNSD-om i njegovim koalicionim partnerima nema nikakvu perspektivu. Biće u potpunosti izolovana od spoljnog svijeta, ekonomski još više uništena i osiromašena, a mladi će i dalje nastaviti da odlaze iz Srpske. Za analitičare, Dodikove riječi su samo ustaljeni predizborni trikovi. Oko toga će se vrtiti čitava sljedeća izborna kampanja, a ne oko onih bitnih, zaista pravih pitanja kako narod živi, da li narod bolje živi, da li narod se doseljava u Republiku Srpsku ili odseljava, da li je ovo jedna partokratska država. Ti problemi su već riješeni. Čekamo povećanja od 10% i 1200 maraka po zaposlenom u prosjeku.